Bijeljina danas pod opsadom. Policija Republike Srpske blokirala je Račansku ulicu gdje je uhapšena osoba koja se dovodi u vezu sa odbjeglim ubicom policajca Nikole Krsmanovića i ranjavanjem njegovog kolege Vjekoslava Ilića u Loznici. Ispred ugostiteljskog objekta Kosmos u Račanskoj ulici u Bijeljini trenutno je mirno, ali se iza ove zgrade koja je iza mene trenutno vrši uviđaj. Prisutan je određeni broj policije i inspektora koji nam nisu dozvolili pristup tamo. Kako saznajemo, iza zgrade je parkirano jedno vozilo koje policija pretresa. Nezvanično uhapšeno je i lice koje se dovodi u vezu sa osumnjičenim za ubistvo policajca. Podsjetimo, MUP Srpske je jutro saopštio da se za izvršiocem ubistva policajca u Loznici aktivno traga i u Srpskoj. Također, 150 pripadnika različitih jedinica MUPA Srbije traga za napadačem koji je noćas u Loznici ubio jednog policajca, a drugog teško ranio. Do krvavog okršaja došli u blizini magistralnog puta Šabac-Loznica-Mali Zvornik, gdje su policijski službenici granične policije Trbušnica zaustavili Mercedes tutinskih registarskih oznaka u kome su bile dvije osobe. Policija je uhapsila vozača automobila iz kojeg je pucano. To je automobil koji je vozio Mithat Hadžić iz Tutina, koji je očigledno, videli ste iz onoga što je tužilaštvo reklo, se bavio time da prevozi određene ljude sa jedne tačke na druge. Naši granični policajci na punktu kod Lipničkog šora, to je kod Loznice, su primetili taj automobil i bilo im je sumnjivo šta će automobil iz Tutina blizu granice prema Bosni i Hercegovini i krenuli su za njim, zaustavili su ih. Ministar policije navodi da kada je počelo sa utvrđivanjem identiteta osoba u vozilu, suvozač je pucao na policajca, jedan od njih je uzvratio, međutim napadač je pobjegao. Dačić je za Radio Televiziju Srbije rekao da se utvrđuje da li je napadač muškarac, čiji su lična karta i pasoš pronađeni u automobilu ili je u pitanju njegov brat koji je pobjegao iz zatvora na Kosovu i Metohiji 6. jula. Kod policije je ostalo pitanje, ostalo su dokumenta. Pasoš i lična karta na ime Artana Hajrizija. Onda se postavlja pitanje da li je to on ili je u pitanju njegov brat koji je već poznat policiji, koji je ubio ruskog vojnika na Kosovu, koji se nalazio više puta u zatvoru. On ne zna jezik. Znači, ne zna jezik. Nema dokumenta. Ima pištolj. Koliko još metaka ima i da li ima, to je sada pitanje. Ovo je očigledan teroristički akt koji dolazi sa Kosova od strane albanskih struktura. Ovo ne može biti slučajno i zato je taj slučaj će sigurno preuzeti i bavit će se time i tužilaštvo za organizovani kriminal jer je reč o napadu na policajca na dužnosti. Oba policijska službenika prevezena su u Lozničku opštu bolnicu gdje je 34-godišnji Nikola Krsmanović podlegao povredama dok je 50-godišnji policajac Vjekoslav Ilić teško ranjen, ali je u stabilnom stanju. Napad i pucanju naše policajce je napad na našu državu i naravno da najoštrije osuđujemo takav jedan za mene teroristički čin. Upućujem najdublje saučešće porodici nastradalog, poginulog Nikole Krsmanovića, a Vjekoslavu Iliću želim brz oporavak. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je telegram saučešća porodici i kolegama policajca Nikole Krsmanovića, kome je život oduzet u podmuklom napadu dok je časno obavljao svoju tešku dužnost. Ubijeni Krsmanović radio je u MUP-u od 2009. godine. Neoženjen, bez djece, iza njega su ostali otac, majka i sestra sa porodicom. Vijest koju smo upravo dobili. Potpredsjednik vlade Srbije i ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić izjavio je da je u Bijeljini uhapšen osumnjičeni za transport od Preševa ka Loznici osobe koja se sumnjiči da je usmrtila jednog i ranila drugog policajca kod Loznice. Također, uhapšena je kao pomagač i njegova supruga IR u Mladenovcu. Kako saznajemo, uhapšeni će biti prevezen na dalje ispitivanje u Banja Luku.